Prije svega želim u svoje lično ime i u ime gradskog odbora SDA Zenica da se duboko zahvalim što ste u ovolikom broju se odazvali da zajednički podijelimo ljepotu i radost Ramazana. Izuzetna mi je čast što su večera sa nama predsjednik stranke demokratske akcije gospodin Bakir Izetbegović, član predsjedništva Bosne i Hercegovine gospodin Šefik Džaferović, profesorica Sebija Izetbegović, predsjednik Sabora Islamske zajednice gospodin Safet Softić, potpredsjednik Asim Sarajlić, predsjednik kantonalnog odbora Zeničko-Dobojskog kantona Miralem Galjašević, gospodin Mirsa Zajmović, dugogodišnji predsjednik SDA Zeničko-Dobojskog kantona, premijeri i ministri vlade Zeničko-Dobojskog kantona, vjerski predstavnici, poslanici u državnom i federalnom parlamentu, kantonalni zastupnici i gradski vijećnici, predstavnici akademske zajednice, uvaženi profesorice i profesori, a posebno selam i prisutne borce Armije Republike Bosne i Hercegovine, naše generale i komandante. Svakako selam i osnivače SDA, naše vrijedne aktiviste i članove te prijatelje iz drugih političkih partija. Koristim ovu priliku da se zahvalim donatorima, članovima stranke demokratske akcije i vrijednim aktivistima koji su omogućili večerašnji iftar. Večeras je 17. noć Ramazana i 21. maj kada se navršava treća godišnjica od preseljenja rahmetli gradonačelnika Husejna Smajlovića, pa je jedan od razloga da se večerašnji iftar organizuje upravo u areni Husein Smajlović. Ovo je samo jedan u nizu njegovih grandioznih projekata koji krasi ovaj grad. Zahvaljujući njegovim projektima, mi se svakodnevno sjećamo našeg rahmetli gradonačelnika. Večera sa nama je porodica Husena Smajlovića, koju ovom prilikom posebno selami. Nastojat ćemo da ovu tradiciju nastavimo sljedećih godina. Želim da se lijepo i ugodno osjećate. Želim vam lahak i ugodan post. Živi i zdravi bili. Assalamu alaikum.